U Srbiji se više od 400.000 parova bori sa problemom neplodnosti. Borba sa sterilitetom može biti duga, a mnogima je jedino rešenje da dobiju decu van telesna oplodnja. Strategija za podsticanje rađanja usvojena je sredinom marta, ali je neophodno definisati mnoge uslove kako bi bilo moguće realizovati ove mere. Jedan od zadataka te strategije biće sprovođenje mera za postupak van telesne oplodnje. Odbornici Skupštine grada Pirota na poslednjoj sednici usvojili su izmenu odluke o isplati novčane pomoći bračnim parovima koji ulaze u proces van telesne oplodnje. A odnosi se na pomeranje starosne granice žena. I u tom smislu starosna granica žene pomerena je sa 42 na 45 godina. Ova izmena značajna je zato što se javljaju u praksi pojedini slučajevi kojima u pokušaju van telesne oplodnje prethodi duži niz godina lečenja i pripreme. Inače, za 2018. godinu u budžetu izdvojena su sredstva za ovu namenu u iznosu od 2 miliona 600.000 dinara. Ova novčana pomoć ostvaruje se tako što parovi koji odlaze u privatne klinike dobiju sredstva u iznosu od 100.000 dinara, a parovi koji odlaze o trošku države, odnosno koji se upućuju na proces preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 30.000 dinara. Sprovođenje mera za postupak van telesne oplodnje biće moguće i za drugo dete parovima koji su prvo dete dobili van telesnom oplodnjom. Ministarka bez portfelja zadužena za populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović istakla je da 10% parova u Srbiji koji su u reproduktivnom periodu imaju problem steriliteta. Ako se nivoa Republike, dakle, ostvaruje se pravo na van telesnu oplodnju, pre svega upućujemo građane da pokušaju da ostvare o trošku države ovo pravo. U suštini, dakle, mi smo imali konkretno, recimo, u 2016. godini negde oko 36 zahteva, u 2017. i 39 zahteva, tako da je to neki prosek podnetih zahteva za ostvarivanje prava. U proseku oko 60% njih ostvari pravo na iznos od 30.000 dinara s obzirom da koriste pravo o trošku države na odlazak na van telesnu oplodnju, a ostalih 40%, ajde da kažem, otprilike procenata koristi, odnosno odlazi u privatne klinike kako bi obavio proces van telesne oplodnje. Van telesnu oplodnju država pomaže od 2006. godine. Prošle godine na proces van telesne oplodnje upućeno je 3500 parova.